Pričamo mi jutros o biciklizmu, svjetski popularnom sportu koji na značaju dobija sve više i na našem području. O drumskom, brdskom, rekreativnom, profesionalnom i svim drugim oblicima biciklizma razgovaramo sa Goranom Guskom, generalnim sekretarom Biciklističkog saveza BiH, izvršnim direktorom predstojećeg svjetskog prvenstva Grand Fonda 2021 i nekadašnjim biciklistom takmičarom. U stvari to je bilo i prošle godine. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao i naravno pozdrav svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Evo, kad govorimo o biciklizmu, imate li vi osjećaj, a mene nekako ta impresija nikako da napusti, da u ovih posljednjih nekoliko godina, pogotovo u ovom periodu koji je obilježeno pandemije, sve više se ljudi okrenulo biciklu, ne samo kao prevoznom sredstvu, već i kao izboru za rekreaciju? Naravno, dobro ste primijetili, naši sugrađani, uopšte širom Republike Srpske, biciklizam su shvatili kao jedan dobar vid rekreacije, druženja, kvalitetno provedenog vremena sa prijateljima u prirodi i tako dalje. S druge strane, bicikl kao prevoz nudi dobre mogućnosti, evo, svjedoci smo lijepog vremena. Bicikl kao prevozno sredstvo je vrlo, vrlo praktično prevozno sredstvo, brzo prevozno sredstvo na kojim se uživa dok se ide na posao. Nemamo stresa, nemamo gužve u saobraćaju. Preporučujem svim sugrađanima da sjednu na bicikl, da probaju jedan dan da odu na posao, da koriste hladovinu. Banja Luka je puna zelenila, znamo. Da se voze hladom, da voze polako, da uživaju, da razgledaju grad i da u tih 10-15 minuta do posla da jednostavno uživaju i da ostave auto parkiran na parkinzima. I to je onda neka posebna veza sa tim prevoznim sredstvom. Tako je. Mislim, mi koji vozimo auta, mi volimo auta, na bicikle gledamo onako sa dozom straha. Kuda ide ovaj biciklista? Hoće li sad preći ulicu? Šta se tu dešava? Ali mislim da je ta povezanost identična, ako ne i još izraženija. Pa gledajte, mi svi nekako želimo da imamo obezbjeđene uslove, infrastrukturu, da imamo staze i tako dalje. Hajde da idemo malo ono što kažu sa druge strane, da probamo da svi sjednemo na bicikla, da nas bude puno na ulici, pa će sigurno i ta naša potreba da postoji infrastruktura uroditi plodom, odnosno prepoznat će to već i lokalna zajednica i vlada Republike Srpske, siguran sam, znači da prepoznaje da je infrastruktura potrebna, ali mora nas biti puno na ulici, ali tako? U Banja Luci ima dovoljno razloga da se vozite biciklom. Prvo, Banja Luka je grad na ravnom, relativno. Drugo, u popodnevnim špicevima pa čak i brže doći pješke nego kolima. I čini mi se da su i to neki od glavnih razloga zašto biciklizam u tom smislu dobija sve više na popularnosti. A tako je, ali gledajte, imate danas mogućnost da kupite i bicikl koji je potpomognut, da kažem, strujom na električni pogon, da malo pomogne za one koji su slabije kondicije. A imamo obična bicikla koji postoji više od 100 godina, znači koji se koriste svugdje u svijetu. Tako da preporučujem stvarno svim našim sugrađanima. Svjedoci smo da je sve više ljudi na biciklu, svjedoci smo da je sve više omladine na biciklu, rekreativaca, ljudi u godinama, tako da to je jedna lijepa slika i naravno treba podržati takvu aktivnost, naravno i opet ću reći i od lokalne zajednice, republičke organe, tako da. Po ravnom je, ajde, kudi kamo jednostavnije. Uzbrdo, malo problematičnije. Nizbrdo, čini mi se, najrizičnije. Šta biste vi rekli? Pa, Banja Luka je ravna. To je recimo odlika Banja Luke u smislu tog korištenja bicikla. Vrlo je, da kažem, lagodno za koristiti. Odnosno, nemamo puno uzbrdica, imamo tamo nekoliko naselja, tako. Ali tu se... A kako se vladati te uspone? Ili dobra kondicija, ili rekao sam električni bicikl, dakle, ili si ići iz bicikla pa malo i pogurati, nije ni to neka tragedija, nisu to velika brda, znači nekih minut, dva malo pogurati, ali zato uživanci kad se ide nizbrd. Namjerno pominjem ovaj brdski biciklizam zato što nas čeka svjetsko prvenstvo pod nazivom Grand Fondo 2021, uključili ste u organizaciju, naravno, kako protiče sve, imate li mnogo obaveza, šta nas sve zapravo očekuje, da li je pripremljen taj teren gdje će se sve obavljati, odakle sve dolaze ti moji? Prije svega da kažem da organizaciju Grand Fondo Istočno Sarajevo 2021 čini jedan tim ljudi okupljenih oko organizacije koja se zove Association for Sport. To je jedan tim ljudi koji je, uglavnom su to bivši biciklisti, na čelu sa porodicom Kuvalja koja je i osnivač ove organizacije.
i Međunarodna biciklička federacija je dala povjerenje ovoj organizaciji da bude domaćin svjetskog prvenstva Grand Fonda 2021, odnosno da bude domaćin i jednoj kvalifikacijnoj trci koja će da prethodi tom svjetskom prvenstvu. Datumi tih trka, dakle 13. do 15. august kvalifikacijna trka Istočno Sarajevo i svjetsko prvenstvo, znači od 5. do 10. oktobra ove godine, naravno, isto Istočno Sarajevo. To je trka koja je uvrštena u kalendar svjetskih takmičara Međunarodne bicikličke federacije. Radi se o drumskoj trci, moram se ispraviti. Znači, radi se o biciklima za širu populaciju. To su oni bicikli sa tankim gumama, gdje učestvuju uglavnom amateri. Kad kažem amateri, radi se o sportistima koji su nekad bili profesionalni sportisti, odnosno dobri rekreativci. Može se prijaviti svako. Za kvalifikacijnu trku se može prijaviti bilo koja osoba, samo da je starija od 14 godina. Postoje kategorije. Postoji 6 kategorija u muškoj i ženskoj konkurenciji, odnosno to su starosne kategorije i tako su podijeljene i u tim kategorijama se takmičari takmiče. Kvalifikacijna trka je predviđena za august i tu očekujemo jedan veći broj prijavljenih, međutim, pitanje sa COVID-om, kako će to sve ići, mi smo optimisti, nadamo se da će biti dovoljan odziv. A s druge strane, svjetsko prvenstvo od 5. do 10. oktobra imamo garancije, dakle, da ćemo ugostiti preko 2.500 takmičara. 2.500 takmičara obično prati i neka pratnja. To su prijatelji, supružnici, djeca i tako dalje, pa na jednog, po recimo UCI standardima, kako su oni vršili neka mjerenja, dođe na jednog takmičara, dođe 1.7 onih koji prate, tako da imamo otprilike... Znači još 5... sedmina jedne osobe. Tako je, jedna i još sedmina. Tako da očekujemo 5.000 do 6.000 posjetilaca. Svi ti posjetioci, takmičari i njihova pratnja bit će smješteni u Olimpijskom centru Jahorna. Olimpijski centar Jahorna je prepoznat kao centar koji ima dovoljno kapaciteta da podrži ovakav jedan događaj. I dobru infrastrukturu. Jeste. Ovim putem naravno zahvaljujemo i Olimpijskom centru Jahorna i gradu Istočno Sarajevo koji nas je podržao i naravno Vladi Republike Srpske. Bez ovih institucija ovakav jedan događaj prosto je nemoguće bilo organizovano. Hajde još jednom onda da me ispravite ukoliko sam ja pogriješio, a opet da bismo informisali javnost na pravi način, individualno je ili timsko takmičenje? To je u suštini individualno takmičenje. Međutim, postoji u okviru tog takmičenja postoje etapne trke, da kažem, postoje 4 dana takmičenja. Recimo na svjetskom prvenstvu postoji taj jedan timski duh. Ne samo timski duh, nego timsko takmičenje kad se voze i štafetno. Tako da imamo kombinaciju i timskog takmičenja i individualno, uglavnom ove glavne trke, znači Grand Fondo, to su individualci koji se bore za svoj plasman, vrlo su posvećeni, nije im problem da sjednu na avion iz Sjeverne Amerike, iz Britanije, da dođu u Istočno Sarajevo, da dođu u trku, jeste, i da upoznaju, naše prirodne ljepote, Jahorinu, region Istočnog Sarajeva, Republiku Srpsku. Ovim putem pozivam i sve opštine u Republici Srpskoj da se pripreme za ovaj događaj. Mi ćemo im uputiti zvanične pozive da na našem ekspo izložbenom prostoru koji će biti ispred sportske dvorane u centru Istočnog Sarajeva, u gradu Istočno Sarajevo, da predstave svoje proizvode, svoju opštinu, da budu vidljivi, kažem, na svjetskoj mapi, jer oni takmičari, njihovi pratioci koji dođu, imaće priliku da posjeti te štandove, da se upoznaju sa ljepotama naših lokalnih zajednica, naše države. Da, sjajna je to prilika i za promociju naših finih krajeva koje imamo. Koliko je biciklizam skup i zahtjevan sport u tom smislu? Pa i ako se profesionalno bavite, pa i ako se rekreativno bavite. Šta biste vi rekli? Pa ja bih rekao da biciklizam jeste malo skuplji sport. Međutim, kakve benefite nudi, to na kraju ispadne jeftino, vjerujte. Možete sami da trenirate, ne zavisite od sale, dvorane, ne zavisite od društva. Možete da vozite kad god hoćete, gdje god hoćete. Bicikl možete da nosite sasvo na godišnji odmor, da ga koristite kao prevoz i tako dalje. Tako da kad pričamo o tome, možda su ta početna ulaganja skupa. Ja se sa tim slažem, ali ne mora se voziti ni najskuplji bicikl, dovoljno da se kupi običan bicikl, da se proba. Naš narod nekako ide sa tim da se obezbedi uvijek idealni uslovi i tako dalje. Sve najbolje.
Može to da bude jedan običan bicikl, jedan prepravljeni, reparirani, stari bicikl koji svi imamo u podrumu, jel tako? Pa da probamo da vidimo kako to ide, a onda posle apetit, jel tako, rastu.